Još gore, Ermine. Ajde stavi u pored. Ne, ovako moraš držati. Vidiš, da vidim, evo ti pravac. Što misle da ćemo ići na onaj gor? Vidi je to primjer. Moraš se i ovam gor malo zanije, još. Mislim da smo svi. I ovako da ide u pravac. Da vidim. Nosi je, Nermin. Nosi. Daj ti meni konsek. Tako. Daj, Nermine. Laka. Dragi Allah. Može. To sam dok vi dole ubodete, onda moraš to još malo, Ja da ima šta je zumca, Ajde. Daj, Nermine. Odsjeca. Ne, onu. Daj onu. Mjeri dužinu. Tako, ajde, ovdje. Ajde još malo do. Ovdje. Tako. Dobro, drži. Ono drugo je valja. Daj krug. Euzu billahi mine šeitanir racim, bismillahirrahmanirrahim. Evo nakon godina i godina, ako Bog da, za koju minutu ona protiče na stanci. Nemo ona, a to je 1000 litara, jel? Pa evo sad ćemo vidjeti. Već je 5 sekundi prošlo. Imam ja ovamo. Neći, Nermine, bar sir. Allahu ekber velillahi alhamd. Mašallah. Subhanallah. Nema još minuta, a evo pola je nasulo. Čekaj, nije jak, čuvaj se. Čuvaj, baci se. Nema vezi. Nema na topni svoj, sam da ovdje pazi na da. I ovdje će nam otići, nam ovdje vodi. Da ta šira. Hvatat će ona dole, nema veze. Ima li šta odbiti tu? Nepune 2 minute. 1000 litara. Pa 2 kubika je 700 je 4 minute. Pa to je to. Eto je. Ona već dol teče, ja. Teče dole već. Subhanallah, subhanallah. Treba će još pola metra siri nabiti na ovu. I ovdje treba podirati. Vidiš da prosipana možda. Dobro, prosipat će onaj kosipan, nema veze. Dobro, uvijek se može ovdje i baciti da bi se ovo napravilo. To će onaj zvijetak.
Kubik vodi. Trebao sam Haruna nazvati, jel protekla dol da pita. Vidiš, i ovdje gorče treba zaliti. Ja, Kompletno. to ćemo. Vraća nam se voda, znaš. Jest. Koji mu je broj? Onda ovdje treba halde uzeti Ej. te koma, onaj koljeno i metar Nazovi cijel. seda da. 0,22, evo, zove kućni. Halde. Koljeno. I ovako kren dol, da nam ne izbija ovo, znaš. Da ne odnese cijev, Jaran. Ne se onaj, da ne ide pod poklop. Nego da je dol i da se voda diže gor. Gledat ćemo i svega ako tude još. Velik dotok, vidiš ti koliko napuni, gledaj ti, puna cije, vidiš do šta radi. Od viška višak. Eto sad. Ide dole slov 3/4 put i ovdje više. Još pokrit to čime. Ovo. Da ne odnese ovu cijev do utra do potoka do. Našalno. Nemoj ti stati na ekstere tu.